Na osnovu ugovora između Pokrajinskog sekretarijata za nauku i tehnološki razvoj i opštine Stara Pazova, studenti imaju pravo na regresiranje troškova prevoza. Uz prijavu na ovaj konkurs, student podnosi uverenje u prebivalištu ili fotokopiju lične karte sa upisano adresom stanovanja ili očitanu elektronsku ličnu kartu. Po dva, potrud ustanovi visokog obrazovanja da se školuje na teret budžeta i da prvi put upisuje godinu studija, što je jako bitno u školskoj 2016. i 2017. godini. Po tri, fotokopiju indeksa, to znači prva i druga strana i strana na kojoj je upisan posljednji semestar. I fotokopiju aktivne kartice tekućeg računa banke. Ovaj konkurs otvoren je do ponedeljka 21. novembra, traje i drugi javni opštinski konkurs za regresiranje troškova prevoza učenika i studenta u školskoj 2016. i 2017. godini. 31. oktobera se pokazalo da ima dosta studenta, pogotovo manje više srednjoškolaca, ali većinom su studenti koji su se pojavili sa zahtevom da im odobrimo regresirani prevoz. Pa smo mi odlučili da raspišemo i drugi konkurs za regresiranje troškova prevoza učenika i studenta za školsku godinu 2016. i 2017. godinu koji traje od 1. novembra do 1. decembra i posle toga mogu da obavesti studenta da neće više biti podržavanja. Obrazci za prijave na oba konkursa mogu se dobiti na infopultu i na sajtu opštine Starapazova.